Najbolji srpski jedriličari iz 10 klubova Subotice, Novog Sada, Zemuna, Beograda, Smedereva, Golubca i Niša od petka do nedelje takmičili su se na regatnom polju na Dunavu kod Golubca. Predsjednik regatnog odbora i predsjednik Zemunskog kluba Dragan Đorđević izrazio je zadovoljstvo brojem učesnika, kojih je bilo oko 100 u ukupno 85 brodova. Regatu je u petak otvorio predsjednik opštine Golubac Zoran Pajkić, koji je jedriličarima u 6 takmičarskih klasa poželao dobar vetar i takmičenje u duhu fair playa. Prvog takmičarskog dana održane su 2 trke po promenljivom severnom i severozapadnom vetru umerene jačine. U subotu su po jakoj košavi održane 3 trke i u nedelju jedno jedrenje. Na regatnom polju našlo se dosta početnika u klasi Optimist, klasi u kojoj se takmiče deca starije od 7 godina, kojima je ova regata bila pravo vatreno krštenje. Od 8 mladih jedriličara iz 2 smederevska kluba, jedriličarskog kluba Smederevo i brodarskog kluba Metalac, najuspešniji je bio Uroš Pavić, član jedriličarskog kluba Smederevo, koji je ostvario odličan uspeh na svojoj prvoj regati i zauzao 29. mesto u konkurenciji 45 najboljih srpskih jedriličara. U klasi 470 najbolja je bila posada jedriličarskog kluba Palić, Vjekoslav Futo i Stevan Sedlak. U klasi Fin prvi je Srđan Volarević. Iz Zemuna u klasi Laser 4,7 pobedio je Nikola Banjac. U klasi Laser Radijal prva je Maja Knežević, a u klasi Laser Standard najbolji je bio Nikola Marjanović Gemax. I u klasi Optimist pobedio je Aleksandar Jovanović iz Beograda. Organizator je uz pomoć Jedriličarskog saveza Srbije obezbedio sve potrebne uslove za lepo i bezbedno jedrenje i dobro druženje u prirodnom ambijentu. Karavan jedriličara seli se već narednog vikenda na Paličko jezero kod Subotice, a reprezentaciju Srbije očekuje Evropsko prvenstvo u Italiji.